Lokalna samouprava preuzima finansiranje školskog prevoza dece mađarske i hrvatske nacionalnosti koja školu pohađaju na svom maternjem jeziku, dogovoreno na sastanku gradonačelnika i predstavnika nacionalnih saveta. Mere pokrajinske agrarne politike u ovoj godini će biti u potpunosti iste kao i prošlogodišnje, izjavio u Subotici pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić. Subotički taksi i kamionski prevoznici traže zamrzavanje duga za porez i otpis kamata, deblokiranje računa u narednih 5 dana, kao i brži rad nadležnih organa i sudova na naplati izdatih faktura komitentima koji ih nisu platili. U osnovnoj školi Miroslav Antić na Paliću održano gradsko takmičenje iz matematike. Najmasovnije takmičenje za osnovce ove godine okupilo 373 učesnika. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite subotnje izdanje Infobloka i Eko televizije. Subotička lokalna samouprava preuzima finansiranje školskog prevoza dece mađarske i hrvatske nacionalnosti koja školu pohađaju na svom maternjem jeziku. Dogovoreno je na sastanku gradonačelnika Subotice Jenea Maglaja i predstavnika nacionalnih saveta sa sedištem u Subotici. Tema ovog sastanka bila je implementacija zakonskih propisa koji se odnose na prava nacionalnih manjina i uspostavljanje efikasnije saradnje između lokalne samouprave i nacionalnih saveta čije sedište u Subotici. Dogovorena je izrada operativnog plana koji se odnosi na dinamiku rešavanja problema, čije se postepeno rešavanje očekuje već od sledeće nedelje. Finansiranje autobuskog prevoza namenjenog učenicima koji žive na razdaljini većoj od 4 km od najbliže škole u kojoj mogu da pohađaju nastavu na svom maternjem jeziku, prvi je konkretan dogovor gradonačelnika Subotice Jenea Maglaja s predstavnicima nacionalnih saveta iz Subotice. Finansiranje ove vrste prevoza za 133 učenika koji nastavu pohađaju na mađarskom i za 35 učenika koji nastavu pohađaju na hrvatskom jeziku bila je prema Maglajevim rečima i zakonska obaveza lokalne samouprave koja u prethodnom periodu nije bila ispoštovana. Te obaveze je do sada finansirao Mađarski nacionalni savjet i Hrvatski nacionalni savjet i svojih sredstava. Lokalna samouprava je sada to preuzela i finansiraće iz budžetskih sredstava, tako da će nacionalni savjet imati ta sredstva na raspolaganju da rasporede za neke druge svoje potrebe koje sigurno postoje. Predstavnici Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine ocenili su da je najveći problem u odnosima sa lokalnom samoupravom bio vezan za nepoštovanje zakona, preciznije nepoštovanje upravljačkih prava u ustanovama od posebnog značaja u oblasti obrazovanja i kulture, kao i u raspodeli sredstava po konkursima. Najveći broj problema u proteklom periodu je bilo vezano za nepoštovanje zakona od strane grada Subotice i mislim da ako ima otvorenosti političke volje, onda ćemo uskoro veoma brzo operativno da rešimo ova pitanja i to postepeno. Isto tako sam hteo da dam doprinos time što ne očekujem ni ja, a mislim ni da ni ostali predsednici nacionalnih saveta, da se svi oni problemi koji 3 godine nisu bili rešeni, da se reše za 2 nedelje. Predstavnici Nacionalnog saveta Hrvatske nacionalne manjine aktualizovali su pitanje definisanja kvota za raspodelu sredstava po konkursima u oblasti kulture i predložili da se uvede praksa koja odavno funkcioniše na nivou pokrajine, to jest da se prilikom raspisivanja konkursa definiše koliko je sredstava opredeljeno za svaku nacionalnu zajednicu. Jer je Subotica ponovo po ko zna koji put pokazala da prednjači u praksi primjene manjinskih prava, na koja imamo dakle pravo po još uvijek važećem zakonu o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina. Da podsjetim, Subotica je jedan od retkih, ako ne jedinih gradova koja izdvaja sredstva iz gradskog proračuna za financiranje aktivnosti nacionalnih savjeta. Predstavnici Bunjevačkog nacionalnog savjeta aktualizovali su pitanje školskih odbora, odnosno upravnih i nadzornih odbora u ustanovama kulture. Pitanja ne traže angažovanje sredstava lokalne samouprave, ali traže na neki način mobilnosti, međusobni dogovor, tako da smo se uspeli dogovoriti vrlo brzo da se napravi jedan strateški plan aktivnosti, jedan gantogram po kome će određene aktivnosti da teku. Kako je istaknuto, dogovorena je izrada operativnog plana koji se odnosi na dinamiku rešavanja problema, čije se postepeno rešavanje očekuje već od sledeće nedelje.
Mere pokrajinske agrarne politike u ovoj godini će biti u potpunosti iste kao i prošlogodišnje, izjavio je pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić, dodavši da je jako zadovoljan rezultatima prošlogodišnjih mera i količini sredstava koje su poljoprivrednici povukli. On je precizirao da se radi o komponentama podrške razvoja stočarstva, voćarstva, navodnjavanja, podizanja kapaciteta i kvaliteta izbuzišta, uspostavljanja evropskih standarda za mini mesare, klanice, mlekare i ostale mere agrarne politike, osim direktnih davanja po hektaru. Ti instrumenti podrške seljacima i paorima treba da ostanu za trajno, samo treba da se u njih upumpava više novca, zaključio je Ješić. Mi smo ove godine konačno objedinili sve tri komponente, bespovratna sredstva kroz sekretarijat, podelili smo na 6 miliona meke kredite za poljoprivredu, fond za razvoj poljoprivrede, imamo kapitalne investicije u poljoprivredi u visini od 7 miliona evra kroz razvojni fond Vojvodine, tako da sve ono što postoji u Evropskoj uniji, naravno većim obimom sredstava danas postoji u pokrajini i ti instrumenti podrške seljacima i paorima su takvi koji treba da ostanu trajno, samo treba se u njih više pumpava novca. Znači sve one komponente koje su bile prošle put, stočarstva, voćarstva, sistema za navodnjavanje, podizanje kapaciteta, kvaliteta, izmuzišta, podizanje kapaciteta i postavljanje evropskih standarda za mini mlesare, klanice, mlekare i tako dalje, sve komponente bukvalno agrarne politike, sem direktne davanja po hektaru. Poreska uprava Srbije saopštila je da počinje puna primjena objedinjene naplate poreza posle dvomesečnog perioda uhodavanja novog sistema. Prijave se elektronski mogu podneti svakog dana, uključujući i subote i nedelje u periodu između 5 časova ujutro tekućeg dana i 1 čas narednog dana. U slučaju da sistem u tom periodu ne bude radio ili dođe do određenih problema, Poreska uprava će obavestiti poreske obveznike kada će moći da podnesu prijavu. U prelaznom periodu od 1. januara do sada podneto je oko 300.000 objedinjenih poreskih prijava. A javno preduzeće Srbijagas počelo je na svom sajtu www.srbijagas.com da objavljuje podatke o kvalitetu gasa, saopštila je Agencija za energetiku Srbije. Kako se navodi u saopštenju, Srbijagas ne dostavlja podatke o kvalitetu prirodnog gasa Agenciji za energetiku, niti ima takvu obavezu. Potrošači u Srbiji žalili su se na kvalitet gasa i visoke račune za gas u decembru, nakon čega je Ministarstvo energetike formiralo radnu grupu za ispitivanje tog problema. Agencija za energetiku je navela da se cene prirodnog gasa za javno snabdevanje, koje se primenjuju od 1. decembra 2013. neće menjati ni za april. Cena gasa u Srbiji iznosi u proseku 41,8 dinara po kubnom metru bez uračunatog poreza na dodatu vrednost, a za domaćinstva košta 44,9 dinara po kubnom metru bez PDV-a. Subotički taksi i kamionski prevoznici traže zamrzavanje duga za porez i otpis kamata, deblokiranje računa u narednih 5 dana, kao i brži rad nadležnih organa i sudova na naplati izdatih faktura komitentima koji ih nisu platili. Kako istaknuto pre današnji sastanak u Udruženju Zanatlija, reprogram dugova po osnovu poreza i doprinosa im je prekinut zbog neispunjavanja preuzetih obaveza, što je posledica činjenice da ne mogu da naplate potraživanja, a da naplata preko sudova ide jako sporo. Zbog toga su, kako tvrde mnogim od njih, rad, a samim tim i egzistencija dovedeni u pitanje. Blokirani računi, nedostatak posla, moguće brisanje firmi iz registra, a samim tim i gubitak dozvole za rad. Neki su od problema sa kojima se susreću pojedini subotički taksisti. Kako kažu, pojedincima su računi blokirani zbog dugova od nekoliko hiljada dinara, a koji su nastali zbog neplaćenih nameta, poput firmarina, koje su umeđu vremenu ukinute. Da bi opstali, traže od nadležnih organa da im se otpišu neke od obaveza koje su im nametnute. Koliko ne bude sluha, ja mislim da ćemo se pridružiti Beograđanima, da ćemo ih podržati, da će verovatno doći do nekog štrajka, neke protestne šetnje ili kako se ona zove, ali ja mislim da će doći do razumevanja obe strane, tako da do tog neće doći. Osim taksista i pojedinim kamionskim autoprevoznicima prekinut je reprogram dugova po osnovu poreza i doprinosa. Zbog toga su, kako tvrde u sekciji prevoznika, njihovi računi blokirani, jer od pojedinih klijenata ne mogu da naplate usluge, te se njihov rad i samim tim egzistencija dovedeni u pitanje. Prevoznici traže zamrzavanje duga za porez i otpis kamata, deblokiranje računa u narednih 5 dana, kao i brži rad nadležnih organa i sudova na naplati izdatih faktura, izdatih komitentima koji ih nisu platili. Problem je što su ljudi ušli u reprogram i niko ne beži da platite svoje obaveze. Međutim, vi imate problem kada ne realizujete vašu fakturu i oni su kasnili.
kasnili su, ali se sustizali. Jednostavno država je prekinula zbog tog kašnjenja. Naravno da mi ne osuđujemo državu, jednostavno takav je ugovor bio i takav je bio dogovor. Međutim, problem je u realizaciji tih računa u sudstvu koje nije dovoljno efikasno. Vi kada odete na sud, sve to traje po godinu, dve, tri, jednostavno vi ste dovedeni u pitanje opstanak vašeg preduzeća i egzistencije vaše porodice. Iako su novinari bili uredno pozvani na ovaj sastanak, pojedini njegovi učesnici negodovali su zbog prisustva kamera, nakon čega su novinari napustili sastanak. Novi zakon o prekršajima koji uvodi niz novina koje treba da doprinesu efikasnosti prekršajnog postupka i kažnjavanju učinilaca prekršaja počeo je danas da se primenjuje na celoj teritoriji Srbije. Taj zakon je uveo mogućnost zaključenja sporazuma o priznanju prekršaja, zatim da se plaćanjem prekršajnog naloga u roku od 8 dana fiksno propisane kazne plate u duplo manjem iznosu od zakonom predviđenih. Tu su i nova pravila o dokazivanju i uručenju sudskih poziva i presuda, kao i sprovođenja postupka izvršenja, a predviđena je i jedinstvena evidencija o kažnjavanju i registar neplaćenih novčanih kazni i drugih novčanih obaveza. Od sada će teret dokazivanja u prekršajnom postupku sa suda preći na stranke, podnosioca zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i okrivljenog, što znači da će za sve što tvrde morati da podnesu dokaze, a sud će po službenoj dužnosti dokaze pribavljati samo izuzetno. Novine se tiču i dostavljanja pismena, jer se u buduće poziv može dostaviti ne samo na adresu okrivljenog na kojoj je prijavljen, već i na adresi na kojoj zaista živi, kao i na adresu njegovog radnog mesta. Sada podnosilac zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, odnosno ovlašćeno službeno lice, mora da na licu mesta pita okrivljenog da li živi na adresi na kojoj je prijavljen i da u zapisnik unese i drugu adresu za koju je okrivljen izjavio da na njoj stanuje, kao i gde radi. Nova zakonska rešenja ostavljaju mogućnosti da se kazna plaća u 6 rata, kao i zaključenje sporazuma o priznanju prekršaja. Prekršajni nalog, policija i inspekcijski organi će početi da uručuju izvršiocima prekršaja od danas, što znači da će na licu mesta izricati novčane kazne. Putem plaćanja prekršajnog naloga, izvršilac prekršaja moći će da plati pola od fiksno propisanog iznosa novčane kazne, osim što može da plati pola kazne u roku od 8 dana od prijema naloga i time ispuni svoju obavezu. Lice kome nalog bude napisan može da u roku od 8 dana pred nadležnim prekršajnim sudom inicira vođenje postupka podnošenjem potpisanog naloga. U osnovnoj školi Miroslav Antić na Paliću održano je gradsko takmičenje iz matematike. Najmasovnije takmičenje za osnovce ove godine okupilo je 373 učesnika. Škola Miroslav Antić biće domaćin i ovogodišnjeg državnog takmičenja iz matematike koje će biti održano u maju. Na gradskom takmičenju iz matematike učestvuju đaci od 3. do 8. razreda. Osnovci sa kojima smo razgovarali kažu da im matematički zadaci predstavljaju izazov, jer vole ovaj predmet. Pa prijavio sam se da bi učestvovao i radio neke zanimljive zadatke, pa ako budem imao sreće da prođem i na okružno takmičenje i tako da se takmičim. Prijavila sam se na takmičenje zbog toga što volim matematiku i to mi ide od ruke. Isto sam se prijavio za opštinsko takmičenje jer volim matematiku. Učestvovao sam i prošle godine, išao sam i na Kengur i ovde. I volim da radim i matematiku i volim i zanimljive zadatke. Jesu teški, ali volim to da radim. Sa 373 učesnika, takmičenje iz matematike je najmasovnije takmičenje za osnovce. Učenici 3. razreda svoje znanje pokazuju samo na ovom takmičenju, dok će najbolji takmičari iz 4. i 5. imati proveru i na okružnom takmičenju, koje će biti održano 1. aprila. Učenici 6., 7. i 8. razreda imaju prohodnost i na juniorsku matematičku balkanijadu. Očekujem u stvari da već vidimo neke nove mlade talente i nove zvezde. Mislim da imamo potencijala, pogotovo u 7. razredu. Ima jako dobrih učenika i u 5. razredu. Ja očekujem da će i 8. da iskoči, jer smo prošle godine imali 2 učenika na državnom takmičenju, koji su prošle godine bili 7., sada su 8. Znači, očekujem da Subotica i dalje opravda ono svoje neko mesto u rasadniku mladih talenata u svetu matematike. Takmičenje je svečano otvorio gradonačelnik Subotice Jene Maglej, koji je istakao da je podizanje kvaliteta obrazovanja jedan od najvažnijih ciljeva grada.
lokalna samouprava podržava sva takmičenja posebno. Mislim da moram da istaknem da nam je posebnog značaja takmičenje što se tiče prirodnih nauka, jer je evidentno da će prirodne nauke biti na neki način nauke 21. 22. veka. U tom smislu mislim da škole koje su na teritoriju grada moraju posebnu pažnju posvetiti ovom profilu učenika i moramo pomagati ove učenike s jedne strane da bi postigli što bolje rezultate, da se školuju dalje, s druge strane ako ikako moguće da oni ostanu tu i da posle dobiju na neki način egzistencijalnu sigurnost ovdje u našoj sredini. Svečana dodela diploma najboljim takmičarima biće održana u četvrtak u 10 časova u velikoj većnici gradske kuće. U nedelji na izmaku u gradskoj biblioteci Subotica održana je 26. opštinska smotra recitatora Pesniče naroda mog. Na zonsko takmičenje iz Subotičke opštine plasiralo se po 10 najboljih u kategorijama nižih i viših razreda osnovne škole i kategoriji srednjih škola. Na opštinskoj smotri nastupalo je 118 recitatora na srpskom, mađarskom, hrvatskom, rusinskom i bunjevačkom jeziku iz osnovnih i srednjih škola, kulturno-umetničkih društava i udruženja. Organizatori su Zavod za kulturu Vojvodine, grad Subotica i Gradska biblioteka Subotica. Članovi žirija bili su glumci Subotičkog narodnog pozorišta Žužana Kalmar i Vladimir Grbić, zatim profesorka Katarina Čeliković i profesorka Nevena Bašić-Palković kao savjetnica za bunjevački jezik. Najbolji recitatori nagrađeni su diplomom i plasirali su se na zonsko takmičenje koje će biti održano u petak 7. marta u Gradskoj biblioteci Subotica s početkom u 10 časova. Slede minuti posvećeni sportu. Takmičari Veslačkog kluba Palić vredno rade i pripremaju se za takmičenja koja ih očekuju u narednom periodu. Trenutno najbolji takmičar Martin Mačković očekuje ove sezone da će ostvariti još bolje rezultate kako za klub, tako i za reprezentaciju Srbije. Svaki sportista ima za cilj da pored sporta dosta pažnje posveti školovanju. Mačković je jedan od njih koji će se oprobati u Americi, s tim da on ostaje član Veslačkog kluba Palić i uvek stoji na raspolaganju timu reprezentacije. Tamo mogu dobro da veslam, da nastavim na vrhunskom nivou i da studiram i da veslam. Zato što to ovdje bi mogao da veslam baš dobro, ali ne bi mogao baš toliko dobro da nastavim školovanje, a tamo u Americi tamo je mislim najbolje. Tamo bi mogao i da veslam i da studiram stvarno kako hoću, kako treba. I ne znam, i razmišljao sam, prošle godine sam ovako počeo da se spremam za neke ispite i već sam položio sve. A ne znam, a to je bilo sigurno da neću da nastavim ovdje školovanje u Subotici zato što nemam baš ove škole što mi se sviđaju. I onda odlučio sam da probam to da odem u Ameriku i uspao sam, primili su me. Ali naravno, ja ću da ostanem da se takmičem ovdje na Palić. Kao i do sada, ne znam, baš volim ovdje da veslam. Pored dobrih takmičara, trenerski kadar je veoma bitan da bi se ostvario dobar rezultat. Trener Tomislav Zvekanović ponosan je na svoje takmičare koji naporno rade tokom cele godine kako bi postigli željene rezultate. Bez obzira na trenutne uslove u klubu, rezultati su više nego zadovoljavajući. Takmičara polaznika ima sve više, a nema dovoljno čamaca za sve koji žele da se upoznaju malo bliže sa ovim sportom. Da ćemo još više uspjeti da regrutujemo veslače iz škola koje sad je u jeku, pravimo jedan veliki plan i što više masovnost, da masovno dođu, iako smo limitirani kao klub što se tiče škole veslanja, maksimum 25 mjesta možemo primiti jer nemamo čamaca školskih više, ali i to je dovoljno da nekoliko djece ostane do kraja i da počne trenirati i normalno zna se da iz masovnosti dolazi kvalitet. To se pokazalo ovih godina. Veslački klub Palić poznat je kao dobar organizator kada su u pitanju velika takmičenja, tako da će se i ove godine Palić i Subotica naći ulozi domaćina neke značajnije regate. To iziskuje, kako da kažem, obiman posao. Treba se znati da svi mi u klubu radimo volonterski i pored našeg poslova, dobro, neko je penzijen, pa više vreme ima, neko ne, ali puno radno vreme zahteva da to organizujemo. Svake godine pokušavamo na viši nivo da podignemo to takmičenje koji dolaze inostranstva, puno klubova,
su jako zadovoljni organizacijom i, kako da kažem, mi smo nekako, a najviše ja sam to kriv, uvijek tražim nešto još bolje da bude. Sutra umereno oblačno, duvaće slab istočni vetar. Minimalna temperatura 4 stepena, a maksimalna dnevna 13 stepeni. Biometeorološke prilike biće nepovoljne za astmatičare i reumatičare, naročito u južnim i jugoistočnim krajevima zemlje. Izvesna opreznost je neophodna kod srčanih bolesnika. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu razdražljivosti i glavobolje. Svim učesnicima u saobraćaju se savjetuje dodatan oprez. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Lokalna samouprava preuzima finansiranje školskog prevoza dece mađarske i hrvatske nacionalnosti koja školu pohađaju na svom maternjem jeziku, dogovoreno na sastanku gradonačelnika i predstavnika nacionalnih saveta. Mere pokrajinske agrarne politike u ovoj godini će biti u potpunosti iste kao i prošlogodišnje, izjavio u Subotici pokrajinski sekretar za poljoprivredu Goran Ješić. Subotički taksi i kamionski prevoznici traže zamrzavanje duga za porez i otpis kamata, deblokiranje računa u narednih 5 dana, kao i brži rad nadležnih organa i sudova na naplati izdatih faktura komitentima koji ih nisu platili. U osnovnoj školi Miroslav Antić na Paliću održano gradsko takmičenje iz matematike. Najmasovnije takmičenje za osnovce ove godine okupilo 373 učesnika. Bilo bi to sve u subotnjem izdanju Infobloka i u Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno večer.